Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas nas u Bosni i Hercegovini očekuje pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima padavine u većem dijelu naše zemlje. Tokom dana uglavnom u Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne, a u noći u većini zemlje. Maksimalna dnevna vrijednost zraka kretaće se između 15 i 17 stepeni. Istočna i centralna Bosna danas će se nalaziti u toplom sektoru sredozemnog ciklona, te će preovladavati promjenjivo oblačno, vjetrovito i veoma toplo vrijeme za ovo doba godine. Tako će živo u termometru dosegnuti do najviše 17. podioka u Srebrenici, nešto hladnije u Travniku, Bugojnu i Sarajevu sa 10 stepeni. U Semberi i Posavini prije podne će povremeno biti kiše i pljuskova, a kako dan bude odmicao doći će do razvedravanja. Temperature iznad prosjeka za ovo doba godine. Najviša se očekuje u Tuzli sa 15 stepeni. Slična vremenska slika i na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Kišni intervali zahvatit će sve gradove ove regije. Dan će protjecati uz nešto slabiji intenzitet padavina, dok se u večernjim satima prognoziraju pljuskovi praćeni grmljavinom. Lokalno obilnije padavine zahvatit će jug naše zemlje. U večernjim satima je u nekim dijelovima ove regije očekivana susnježica. U Međugorju, Mostaru i Neumu zabilježit će se maksimum od čak 17 stepeni. Nastavak destabilizacije u susjednoj Hrvatskoj. Kiša se prognozira širom zemlje, osobito na Jadranu gdje će biti izraženiji pljuskovi. U unutrašnjosti će se povremeno pokazivati snijeg. Od nedelje je sunčanije i uglavnom suho. Petak će u Srbiji protjecati uz kišne intervale. Izuzetak je Niš u kojem se očekuje suho i stabilno vrijeme. U njemu je ujedno i maksimalna dnevna vrijednost zraka od 16 stepeni. U gradovima iz okruženja nestabilne vremenske prilike. U sunčanim intervalima ipak mogu uživati građani Skoplja. Pratili ste vremensku prognozu, hvala na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.